Je li to li isto kovo? A to i ne znam te, ono. To li je to? Da. Ma ti tamo idete ljudi uzimati od ovamo. A ma ne može skureći, to skureći. Ne možemo skureći. Ajde, Daniel. Ima li neko da je odavao? Ima. Uzmi. Uzmi, da li pojedi? Daj meni lepo.